Moramo biti zadovoljni, pre svega smo imali ekipu koja je rang više i takmiči se u prvoj ligi Srbije, ekipa koja je došla da odigra generalnu probu, koja igra već za 6-7 dana svoj prvi zvaničan meč i sigurno da su podmakli u pripremama više nego mi. Rezultat ne nešto što je osnova ovog momenta, ali je bitan i naravno da je na svakoj utakmici, na svakom treningu treba pokazivati želju da budeš bolji i da budeš bolji od protivnika pre svega. Čestito bi igračima Timoka naravno i poželim puno sreće u nastavku. Što se same utakmice tiče, onako, dosta dobar ulaz, znaš, uglavnom je ono što je bilo dominantno posle na 25-30 minuta, da je Timok imao više loptu u posjedu, ali generalno osim tog izlaska na golmana na 0-0, gdje je Stojljković odlično odreagovao, sačekao momenat i odbranio tu loptu i dao nam mogućnost da mi brzo posle toga dođemo u situaciju da poentiramo. Mi smo to uradili, oni nisu. Jedna dosta ravnopravna utakmica, ali kažem, za ovu fazu naših priprema i za momenat da je protivnik bio koji je bio, moram biti zadovoljan.